O programima i finansijskim planovima za 2018. godinu Doma zdravlja, apoteke, Doma omladine, turističke organizacije, predškolske ustanove Bambi, Sportskog centra 7. juli, Sportskog centra Jedinstvo i Sportskog centra Borac, pozorišta, kulturnog centra, biblioteke, Crvenog krsta, budžetskog fonda za zaštitu životne sredine, kao i o predlogu odluke o odobravanju ili neodobravanju sredstava za realizaciju godišnjih programa sportskih organizacija u opštini Paraćin za 2018., modelu ugovora o realizovanju godišnjih programa sportskih organizacija i o aneksu ugovora o godišnjoj članarini između opštine Paraćin i Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja, na 30. sednici Skupštine vođena je objedinjena rasprava. Odbornici su diskutovali najviše o godišnjoj članarini za regionalnu agenciju, planovima sportskih organizacija i budžetima ustanova kulture. 2018. kada se naš budžet neznatno povećao na 11,2 miliona evra, planirano je skoro 9 miliona dinara da damo kao članstvo u agenciji Šumadije i Pomoravlja. E sada ovako, mene zaista čudi zašto ovoliki novac odjedanput kada se budžet nije toliko povećao. Interesuje me šta je planirano da agencija kroz našu ovu članarinu pruži kao svoje usluge, jer ako sad malo pogledamo i sa druge strane, agencija servisira 13 opština i od toga Paraćin je negde opština po veličini dođe kao treća iza Kragujevca i Jagodine. Kragujevac ima 180.000 stanovnika, Jagodina 72.000 stanovnika, Paraćin negde oko 54.000 stanovnika, pa je jednostavno pitanje sada, ako mi već dajemo ovoliko para, to znači onda da mi po glavi stanovnika dajemo nekih 167 dinara, zaista me interesuje šta je u opsegu planova ove agencije i na koji način će oni opravdati ova sredstva koja mi prebacujemo. Kad je u pitanju ovaj ugovor, predlog o članarini godišnjoj za regionalnu agenciju, već smo to čuli, ja sam uvek se protivio tome. Sećam se da smo tražili da je jedna fina dama dolazila da je izvesti o tome šta je regionalna agencija za razvoj Šumadije i Pomoravlja učinila konkretno za Paraćin. Mi smo dobili ipak jednu široku lepezu aktivnosti, ali koja se odnosi na čitav region, putovanja njihova, jedno, drugo, treće, pa smo ta 2 miliona ili koliko već Tanja potencirala, nekako mogli da progutamo. Sad se radi o 4 puta većim iznosu, stvarno ne znam, mi ćemo glasiti protiv ove godišnje članarine, ne slažemo se, jer mislimo da regionalna agencija još uvek taj posao koji radi, ne radi na pravi način da pomogne Paraćinu. Sve to još uvijek radi su nekoj papirologiji. Znam da je pomogla i da učestvuje u ovim projektima kad je u pitanju vodostavdevanje, zajednički projekti sa Ćuprijom i jednostavno ovim regionom i sa deponijom, ali još uvijek nema konkretizacije toga. Plan i program, odnosno finansijskog plana Sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo Paraćin, vidimo da su očekivani prihodi samo iz budžeta opštine Paraćin 7 miliona i 205.000, a videli smo i da je fudbalski klub dobio 7,5 miliona. To su potpuno razvojene stvari. Pa će neko reći da to nije isto, ali ja postavljam pitanje onda kakva je razlika. Od rashoda plate za poslanje kod Sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo je 1.260.000 za jednog zaposlenog, dok su recimo kod borca 780.000. Postavlja pitanje zašto postoji ta razlika za jednog zaposlenog u Sportsko-rekreativnom centru Borac i Sportsko-rekreativnom centru Jedinstvo, jer i tamo i ovamo imamo samo po jednog zaposlenog. Objašnjenje je dao predsednik Skupštine. Vi ste skroz pobrkali sportske klubove i Sportsko-rekreativne centre. Sportsko-rekreativni centri su ustanove koje smo formirali mi kao Skupština i osnivači opština. A klubovi su nešto drugo i klubove, to su udruženja građana koji se takmiče. I u sportsko-rekreacijnim centrima kao ustanove čiji su osnivači opština, mi smo postavili, dakle Skupština je na predloge odborničkih grupova imenovala članove upravnih odbora, a kod klubova, klubovi sami biraju članove upravnih odbora, sem klubova koji su od posebnog značaja, tu lokalna samouprava ima 3 od 9 članova, dok su ostali klubovi potpuno autonomni da biraju svoje upravne odbore onako kako oni misle da treba. Ako sabirate sredstva koje je dobio
fudbalski klub Jedinstvo i sportsko-rekreacioni centar Jedinstvo, onda bi trebalo da saberete po tom kriterijumu i po tom kriterijumu, recimo halu sportova, koja je sportsko-rekreacioni centar 7. juli, zajedno sa budžetima odbojkaša, odbojkašica, košarkaša, košarkašica, karatista, vrvača, ko već sve tamo, znači to je potpuno isto. Sportsko-rekreacioni centar se bavi održavanjem objekata i pružanjem uslova i nema nikakve veze sa sportskim aktivnostima klubova koji tu igraju. Usput rečeno, na Jedinstvu ne igra samo Jedinstvo, igra i Tekstilac, na Borcu ne igra samo Borac, koliko znam igra i Hajduk i Čepor i tako dalje i tako dalje. Ustanove koje smo mi ovde oformile, one brinu o objektima, a ne brinu o takmičenjima, niti oni finansiraju na bilo koji način takmičenje. Takmičenje finansiraju fudbalski klubovi i oni su autonomni u izboru svojih upravnih odbora i ti upravni odbori, koliko ja znam, oni se ne plaćaju, niti imaju odakle da budu plaćeni. Pošto su moji prethodnici dosta toga rekli o sportu, ja bih se ograničio onda na dve preostale institucije koje nisu pomenute, kulturni centar i biblioteku. Dakle, kod kulturnog centra, pre svega 20 miliona smatra da je mali budžet za kulturu za jedan grad kao što je naš, to sam video i u budžetu, projekciji budžeta, međutim nisam video pojedine stavke, naravno, pa je to bilo, eto, nije se možda imalo više pare, tako dalje. E sad, u okviru tih para kojih se nije imalo dovoljno, recimo od tih 20 miliona se ide 1 800 000 za naknade upravnog i nadzornog odbora u kulturnom centru. To je 10% ili nešto manje od 10%, precizno rečeno, od ukupne sume. Znači 10% budžeta kulturnog centra ide na upravni nadzorni odbor, a sve ostalo ide tih preostalih koliko posto. Što tiče biblioteke, to je situacija još drastičnija, dakle, tu imamo 1.950.000 za naknade članovima upravnog odbora, a budžet biblioteke je 18 miliona. Dakle, 1.900.000 je više od 10%, odnosno na 18 miliona, pa je taj procenat još premašen. Posle obimne rasprave, odbornici su većinom glasova usvojili sve navedene predloge odluka.